Vlast Srpske na sve načine pokušava da dođe do novca za otplatu ogromnih dugova koji stižu na naplatu. Uz unutrašnji dug, tu su i dugovi koji će se plaćati iz budžeta Bosne i Hercegovine. Zbog toga će, upozoravaju ekonomisti, lokalne zajednice u Srpskoj dobiti manje novca, čime će im biti ugroženo funkcionisanje. Opozicija tvrdi da je Milorad Dodik oštetio gradove i opštine i pristao na sve ucjene stranaka Osmorke u vezi sa budžetom Bosne i Hercegovine kako bi dobio novac da vrati barem dio duga. Za servisiranje inostranog duga Bosne i Hercegovine planirano je skoro 1.250.000.000 maraka, što je povećanje za 52% u odnosu na budžet iz prethodne godine. Otplata javnog duga Bosne i Hercegovine je povećana za 460 miliona. Jedan dio tog novca je dobila i Republika Srpska da bi mogla pogotovo vratiti dio ovih para, a kojima Dodik zadužuje čitavo vrijeme Republiku Srpsku, odnosno građane Republike Srpske. Republiku Srpsku u ovoj godini čeka otplata dugova u iznosu od skoro 1.200.000.000 maraka, a krajem juna na naplatu stiže rata od 330.000.000 maraka za zaduženje na Bečkoj berzi. Ekonomista Svetlana Cenić kaže da vlast Srpske za taj dug ne može očekivati pomoć sa nivoa Bosne i Hercegovine. Treba pogledati zakon o dugu i garancijama, pa ćete vidjeti da takve stvari ne idu. Sve što je garant Entitet snosi i otplatu i sve. Bečke obveznice vraćat će Republika Srpska, nikakva država, nikakva federacija i ne znam, jedino ako su ovi dovoljno ludi ili im je toliko važno da čuvaju Milorada Dodika pa da mu vraćaju i te dugove, ali mislim da nije. Zbog problema sa unutrašnjim dugom, Dodik je pristao na rekordan budžet Bosne i Hercegovine kako ne bi imao takve probleme i sa spoljnim dugom, tvrdi opozicija Srpske. Ističu da su tako više novca dobile oružane snage BiH, obavještajno-bezbjednosna agencija i slično, ali su manje dobile lokalne zajednice u Srpskoj. Jasno je da je on ucijenjen, da se nalazi u teškoj situaciji, da ne može da dođe do neophodnih finansijskih sredstava jer je dosegao maksimum sa unutrašnjim i spoljnim zaduživanjem i zbog toga je morao pristati na ucjene koje su dolazile iz federacije od njegovih partnera iz Morke. Očigledno je Republika Srpska u velikim financijskim problemima jer u uslovima kada se najviše PDV-a prikuplja, kada je trebalo da bude najviše pozitivnog efekta za građane, stvari su sve teže i teže, a to posebno osjete naše lokalne zajednice. I Cenićeva tvrdi da zbog Dodikove politike manje novca dobijaju opštine i gradovi u Srpskoj. Naime, od poreskih prihoda u BiH prvo se odvaja novac za spoljni dug entiteta, a šta na kraju ostane, dobijaju lokalne zajednice. Svaki radni dan se doznačuje pare državi, entitetima, a onda po zakonu i utvrđenim procentima za raspodelu opštinama. Tu će biti zaustavljene pare, koliko vidim, i ljudi to što neće malo dobijati platu, jel, pa oni vole Republiku Srpsku, rekla gospođa ministar da oni vole Republiku Srpsku. I onda naravno će se proturati priča po opštinama, ne da Sarajevo pare. Znate, a naš Milorad, on se bori pred Sarajevom. Na štetu opština i gradova će se dakle naći novac za dug Srpske za koji je garant BiH. Sa druge strane, za dugove na inostranim berzama je neizvjesno, ali zvaničnici tvrde da je neupitna likvidnost Republike Srpske. Uprkos navodnoj financijskoj stabilnosti, Republika Srpska se 12. juna ponovo zadužila emisijom trezorskih zapisa za više od 32 miliona maraka, a 20. juna planirana je emisija obveznica od 210 miliona maraka. Tu neće stati, jer da bi sakupili 330 miliona za dug na Bečkoj berzi, vlada Srpske je donijela još dvije odluke o emisiji dugoročnih obveznica u ukupnom iznosu od 75 miliona maraka.